A obaveza na Profi ringu ovog vikenda ima i Sedat Bukvić. Njega sutra veče očekuje nastup na kickboks reviji u Jagodinskoj hali Jasa. Član kluba borilačkih sportova Novi Pazar Sedat Bukvić borit će se u nedelju u Jagodini protiv domaćeg takmičara Predraga Mijailovića iz Palminih Tigrova u profesionalnom meču u disciplini low kick. Bukvić i Mijailović odmerit će snagi u poluvelter kategoriji do 64,5 kilograma. Biće to njihov treći međusobni okršaj, a obojica su ostvarila po jednu pobedu. Trener mladog Novopazarca Husein Dupljak rekao je našoj televiziji da se Bukvić sprema za državno prvenstvo u disciplini K1 koje će se održati 18. marta u Aleksincu, a da je pre 20-ak dana stigao poziv iz Jagodine koji je prihvaćen. Dupljak je ubeđen u Bukvićevu pobedu jer je, kako ističe, u pitanju vicešampion Evrope u low kicku i treći sa poslednjeg svetskog prvenstva u Beogradu u disciplini K1. Meč između Bukvića i Mijailovića biće jedan od pet uvodnih duela u oči borbe u kojoj će Jagodinac Aleksandar Konovalov braniti titulu profesionalnog prvaka sveta u kategoriji do 64,5 kilograma protiv Italijana Luke Mamelija. Nedeljni program u sportskoj hali Jasa u Jagodini počeće u 17 časova.